Predsjednik Rusije Vladimir Putin oglasio se prvi put posle terorističkog napada koji se u petak uveče desio u Moskvi, u kojem su prema posljednjim informacijama ubijene najmanje 143 osobe. Teroristi su upali u Krokus City Hall i otvorili vatru na posetioce koncerta. Prema posljednjim informacijama 143 osobe su ubijene, ali se strahuje da je broj žrtava veći. Ceo svijet je čekao da se ovim povodom obrati predsjednik Rusije Vladimir Putin. A posle njegovih riječi jasno je šta čeka teroriste, kao i one koji stoje iza napada. Ruska federacija će identifikovati i kazniti sve koji su pripremali teroristički napad. Teroriste čeka samo odmazda i zaborav. Nemaju budućnost. Zajednička dužnost Rusa sada je da budu zajedno, i tako će i biti. Niko ne može da poljulja jedinstvo ruskih građana, rekao je Putin i dodao, kao nekad nacisti. Zamislili su da izvrše demonstrativno pogubljenje. Svi izvršioci, organizatori i naručioci snosit će kaznu, kogod da su. Ruske obaveštajne službe rade na identifikaciji saučesnika terorista. Istraga će učiniti sve da utvrdi sve detalje terorističkog napada, poručio je Putin u delu svog obraćanja.